Ja sam Jovana Stipić, glumica. Porodica i posao su mi najvažniji. Sa drugima delim radost i osmehe i poznajem ljude koji žive u mojoj ulici. Da zidovi ne budu prepreka, otvorite vrata svojim komšijama. Sa nama na evropskom prazniku komšija Komša 2 od 26. do 28. maja u lepom Novom Sadu. Da zidovi ne budu prepreka, otvorite vrata komšijama.